blagoslovi naselje Tvoje, osveti oni koji ljube krasotu doma Tvoga. Ti proslavi božanskom silom Tvoje, ne ostavi nas, koji se u Tebe nadamo, da ga mir svetu Tvome, crkvama Tvojim, sveštenicima i svemu narodu Tvome. Jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgaj se lazi od Tebe, Oca svetlosti. I Tebe slavo, blagodarenje, poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u veke, u vekove, vekova. Amin. Ja sam to pravi, i Tebe vjerjeti svi, co Ti vostoka, Gospodi, slava Tebe. Gospodu se koji Ti prinose, sad prezvodimo, koji Ti prinose, sviđi je slučnih Tvoje. Zašto ti kaš? Святі мученіці, що добре страдавче словавши, і вінчавшися, молитеся по Господу, помилуватися душа наші. Слава Тебі, Христе Боже, Kako duha nas obra i si zemši,